Republike Srpske. 16. mart se obilježava kao datum sjećanja na egzodus, masovan izlazak sarajevskih Srba iz opština i naselja koja su posle Dejtonskog mirovnog sporazuma pripala Federaciji Bosne i Hercegovine. Tog dana, 16. marta, prije 23 godine, organizovan je posljednji masovni izlazak Srba i to iz sarajevskog naselja Grbavica. I danas pamtimo dramatične i potresne scene kada su Srbi iskopavali svoje najmilije, prenosili ih, sahranjivali po drugi put na vojničkom groblju Mali Zejtilnik na Sokocu. Sarajevski Srbi danas raseljeni širom svijeta. Najviše ih ipak ima ovdje u istočnom Sarajevu gradu kojeg grade i razvijaju, ali istovremeno ne dozvoljavaju da blijedi sjećanje na vjekovna ognjišta i poginule. Pogledajmo prilog. Hladni februarski i martovski dani 96. kada je sa porodicom kao i desetine hiljada sarajevskih Srba krenula u neizvjesnost, duboko su urezani u sjećanje Mirjane Vidičević, prvo Srebrenica pa Bijeljina, odakle je danas došla na grob sinu Ranku, koji je kao 24-godišnjak poginuo 93. na Bogošćanskom ratištu. Su izgledali ti dani kada su Srbi se selili iz Sarajeva? Kako, sina, tuga, eto, tuga, nemam šta da ti kažem. Svaki dan po 10-15 kamiona vidiš, tovari se, izlaze ljudi, hajmo, šta ću, nema čekanja nikako. Vojska, policija zajedno sa narodom odbranili su u ratu teritoriju tada srpskog Sarajeva, izdržali više od 30 neprijateljskih ofanziva, plativši slobodu sa 4000 života. A onda su crtači mapa u Dejtonu kao na tacni poklonili Vogošću, Ilijaš, Iliđu, Grbavicu, Rajlovac, Hadžiće, srpskom neprijatelju. Na današnji dan da su sarajevski Srbi platili cijenu stvaranja Republike Srpske. I to je zaista tako. U Dejtonu se nešto moralo dati da bi preostali narod Republike Srpske imao slobodu. U ovom slučaju je 5 sarajevskih opština predato Muslimansko-Hrvatskoj federaciji da bi Republika Srpska potvrdila svoj status i da bi svi drugi građani Republike Srpske imali slobodu. Ovo je podvig visoke svijesti, gdje su svojim izlaskom iz opština i sa teritorije koja je dodijeljena Muslimanskoj Hrvatskoj federaciji pokazali ljubav i patriotizam prema srpskom narodu i prema novostvorenoj Republici Srpskoj, odnosno verifikovanom u Dejtonu. Odluka iz Dejtona bolno je odjeknula među sarajevskim Srbima, ne želeći da žive pod tuđinskom vlašću i opravdanom strahu o najavljenim represalijama prema svakom Srbinu koji je nosio pušku, kreću u egzodus, nezabilježen u modernoj istoriji. Vlada Republike Srpske ovaj datum ustanovila i obilježavaćemo ga kao dan sjećanja na sarajevske Srbe koji su pretrpjeli jednu strašnu istorijsku sudbinu, da pored toga što su se toliko žrtvovali za Republiku Srpsku, svoja ognjišta ipak su morali da napuste. Nisu željeli da budu građani drugog i trećeg reda, nisu željeli da strepe u tom svom Sarajevu. Odlučili su se da ostave sve ono što su stvarali i oni i njihovi preci vijekovima unatrag. I Mirjana, majka poginulog borca, čije kosti izmjestila poslije rata na Mali Zejtilnik, i sa ove vremenske distance uvjerena je da Srbi nisu mogli niti smjeli da ostanu u reintegrisanom Sarajevu. Te jesu li morali možda Srbi da odu? Da li je bilo šanse da ostane? Kakve šanse? Nije bilo šanse. Nema ni danas kad a kakih nema šansi, nikakvi. Dolazili po noći oni cigan čatnika, maltretirali, tako. Da se nešto slično desilo drugom narodu, već bi se snimali filmovi, pisale knjige, o tome bi se u školama učilo. Epopeja i žrtva sarajevskih Srba zaslužuje da ostane u trajnom sjećanju srpskog naroda.